Kancelarija vlade Republike Srpske je od danas ponovo u centru Brčkog gdje je radila u periodu od novembra 2000. do marta 2004. godine. Iz vlade poruka da je vlada prepoznala potrebe građana distrikta koji imaju državljanstvo Republike Srpske da budu bliže njenim institucijama. U narednom periodu moguće je očekivati da se uspostavi sistem da se tu predaju i zahtjevi za državljanstvo Republike Srpske.